ja to što sam napisao osjećam tako i pa nek bude sto drugi mišljenje. I ne idem da sad kritikam, ali kao ne treba. Najbolje onda ćuta nego ne, to nije rešenje. Pazite, šta to se sve to pismo kaže u Evanđelju, samo kad Gospod ulazi do stan, ako vi zaćutite, kamenje će progovoriti. Kamenje će progovoriti. Znači, kad su Jevreji, drugačije kad su to protumači Jevreji, prestali da slave Hrista, da prihvate ga kao Mesiju, onda je u stvari kamenje progovorila. To kamenje su bili nezbožički narod koji se krstili, Grci, Sirijici, Egipćani, Kopti, i proslavljali Hrista kao Mesiju. To je onda kamenje progovorilo. Pa evo, naziv jedne od knjige s vašim pesmama je Ako ućutite. Da, to je to. Ako ućutite. Znači, treba govoriti na aktualne teme jezikom crkve. Jezikom crkve. Ne političkim, ne stranačkim, ne ovim onim. Jezikom crkve. Jezikom koji je osoljen solju. To je lažno počeši mitropolit Amfilohije znao da govori. Osoljen solju. Prava vera, Hristos među nama. Prava vera, ukras hrišćanina.